zapisnik od 7.3.2014. godine. Koja je zakon? Ovo je za dopunu program zaštite uređenja i korištenja poljoprivrednog zemljišta, opštine Pirot za 2013. godinu korišćenju budžetskih sredstava nakon raspitivanja u službama Skupštine opštine Pirot, odnosno u opštinskoj upravi, čuli da se takav jedan izveštaj materijal štampate sebi, upoznate se, a da se onda ne radi na papir. Dakle, apeluje na promenu poslovnih u tom smislu. 35 za, protiv. Građan je ostavljeno sa proceduri, jer toko 2013. godine nije bilo zakonske, izmene zakonske regulative, našli smo postupku koji